razgovori, pregovori, dakle ovi oko ovih kolektivnih ugovora, da budem iskren, bili su dugotrajni i na kraju smo uspjeli da postignemo sporazum koji je prihvatljiv i za sindikate i za vladu Zeničko-dobojskog kantona. Neki skoro godinu dana su trajali razgovori oko kolektivnog ugovora za oblast osnovnog i srednjeg obrazovanja, a kada je u pitanju kolektivni ugovor za oblast visokog obrazovanja, ta priča traje skoro 3 godine, ja mislim. Ja sam kao ministar zatekao već nacrte takvog kolektivnog ugovora i posebno mi je drago što smo danas potpisali kolektivni ugovor za oblast visokog obrazovanja, budući da visoko obrazovanje nema, dakle, riješen kolektivni ugovor. Na ovaj način ćemo zaokružiti kompletan obrazovni sistem kada je u pitanju kolektivno pregovaranje, odnosno saradnje sa sindikatima. Mi ovu proceduru oko kolektivnog pregovaranja već dugi niz godina i u prošlom mandatu i ovom smo na korektan način sa svim granskim sindikatima vodili jedan dobar socijalni dijalog. Ako znamo činjenicu da na nekim nivoima, drugim kantonima, pogotovo evo na federalnom nivou, kolektivno pregovaranje tako ide mukotrpno i teško, mi ovdje na području Zeničko-dobojskog kantona, zahvaljujući evo predstavnicima sindikata, ove socijalne dijaloge vodimo na jedan korektan način. Kao što je ministar rekao, mi smo evo u petak dali ovlaštenje resornom ministru za potpisivanje ova 3 kolektivna ugovora. I evo ovom prilikom ja se zahvaljujem predstavnicima sindikata, evo ime vlade čestitam i na potpisivanju ovog ugovora i nadam se evo da su zaposleni u obrazovanju zadovoljni. Kolektivni ugovor je potpisan na 2 godine. Podsjetit ću vas da je prethodni bio potpisan na 2 godine, da u tom periodu nije bilo nikakvih pomjeranja u smislu ekonomsko-socijalnog položaja radnika u oblasti obrazovanja. Mi smo uvažavali, cijenili ukupnu situaciju u kojoj se nalazi, dakle, i Zeničko-dobojski kanton i Federacija Bosne i Hercegovine, pa i sama Bosna i Hercegovina. Određena materijalna sredstva, minimalna, su svakako neophodne iz budžeta Zeničko-dobojskog kantona, ali generalno to i nije problem zato što je opredjeljenje vlade Zeničko-dobojskog kantona da uvijek i trajno ulaže u oblast obrazovanja. Samo ulaganje u obrazovanje jeste ulaganje u ljudske resurse. Koristim posebnu priliku da istaknem da smo napravili po prvi puta kolektivni ugovor za djelatnost visokog obrazovanja, što ima veoma veliki značaj i to će se vidjeti u vremenu koje je pred nama. Zahvaljujem se pregovaračkim timovima koji su evo ovaj period za visoko obrazovanje skoro 3 godine na čelu sa profesorom Almirom vodili pregovore za novi kolektivni ugovor i doveli do kraja ovo što se danas dešava, potpisivanje kolektivnih ugovora.